Stojković u ovoj situaciji, ali je preterao. Nastavići Partizan napad. Natho Stojković, kao da ni on nije očekivao loptu. Šta je sada? Korner. Ovde može svašta da bude. Penal je za Partizan. Natho. Vodi Partizan 1-0. 41. minut utakmice. Bibras Natho. Kari moguće sa većim brojem defanzivnih zadataka. Evo prilike za Partizan. Saldanja. 2-0 vode crno-beli. 66. minut utakmice. Mateus Saldanja. Ići u duel sa istim igračem. Dobar dribling. Ide lopta u kazneni prostor. Evo gola. 2-1 je rezultat.